U lokalnom akcijnom planu Pirota napravljen je model za zapošljavanje mladih i teže zapošljivih kategorija stanovništva. Pre 5 godina grad Pirot je definisao aktivne mere zapošljavanja. Do danas je iz gradskog budžeta za te namene izdvojeno oko 104 miliona dinara. Od 2015. do 2020. godine preko programa lokalne samouprave i uz podršku Nacionalne službe za zapošljavanje filijal u Pirotu posao su dobile 623 osobe. Za program zapošljavanja kroz sufinansiranje zajedno sa nacionalnom službom izdvojeno 27,25 miliona dinara i upošljeno 143 novih biznisa. Program subvencije za teže zapošljiva lica za koje smo finansirali su ukupno 5,4 miliona i zahvaljujući tome obezbedili posao za 36 lica. Kroz program stručne prakse angažovano je 173 lica sa 45 miliona dinara i kroz program javnih radova angažovano je 271 lice za što je izdvojeno 27 miliona dinara. Realizacija lokalnog akcionog plana zapošljavanja jeste preko 95%. To nisu jedine mere gde je grad Pirot učestvovao. Prilikom zapošljavanja važna je saradnja sa kompanijama iz okruga, zato se organizuju i obuke na radnom mestu. Podrška koju grad Pirot daje kompanijama, razne vrste podrška koje one traže od grada i naravno dobijaju, i zaista mislim da mi trebamo usvajati jedan novi koncept praktičnih politika koji će biti u tim segmentima da se sa jedne strane mladi ljudi u školi organizuju, odnosno karijerno vode i savjetuju, da im mi pokazujemo danas šta će za 5 i 10 godina biti aktuelno, da ne upisuju škole i fakultete koji jednostavno imaju prevelik broj kadrova, da malo iskontrolišemo potrebu tržišta rada sa onim što se nudi u obrazovanju. Lokalnim akcionim planom zapošljavanja za ovu godinu grad Pirot je izdvojio 14 miliona dinara za finansiranje programa javnih radova i stručne prakse uz tehničku podršku Nacionalne službe za zapošljavanje. Colić dodaje da su planovi za iduću godinu napravljeni planski i u skladu sa aktuelnom epidemiološkom situacijom. U budžetu grada za programe mera zapošljavanja za narednu godinu biće izdvojeno 19 miliona dinara, rekao je Colić za televiziju Pirot.